Dobrodošli u novi video kanala Današnje vesti. Da bi uvek bili u toku sa zanimljivostima iz našeg okruženja, zapratite kanal i lajkujte video. Sin predsjednika Srbije, Danilo Vučić, menadžer je trenutno jednog od najtraženijih mladih fudbalera Dušana Vlahovića, piše italijanska La Repubblica. Ovaj medij navodi da su Vlahovićevi agenti, među kojima je navodno i mladi Vučić, zaslužni što je mladi napadač odbio ponudu Fiorentine da produži ugovor. Iz agencije koje zastupa Vlahovića za KRIK kažu da su neistiniti navodi italijanske štampe koji predsjednikovog sina dovode u vezu sa fudbalerom, a iz kabineta predsjednika ne isključuju tužbu protiv italijanskog lista. Kada su pre nekoliko meseci čelnici fudbalskog kluba Fiorentina iz Firence počeli pregovore sa srpskim fudbalerom i reprezentativcem Dušanom Vlahovićem, verovali su da će velikodušnom ponudom uspeti da zadrže najboljeg mladog napadača italijanske prve lige. Samo nedelju dana kasnije klub je izdao saopštenje: uprkos primamljivoj ponudi, Vlahović ipak nije pristao da nastavi saradnju sa klubom za koji je igrao posljednje 3 godine. Ponudu smo nekoliko puta povećavali da bismo zadovoljili i Dušane i ljude iz njegovog okruženja, ali uprkos naporima predlog novog ugovora nije prihvaćen. U prekidu ugovora, kako piše italijanski list La Repubblica, značajnu ulogu imali su agenti koji su zastupali Vlahovića. Oni su izgleda imali veće apetite. Mladog napadača zastupa agencija International Sports Office iz Beograda i njen direktor Darko Ristić. Među agentima koji su zaduženi za Vlahovića, međutim, odnedavno se spominje Danilo Vučić, sin predsjednika Srbije, piše ovaj italijanski list. Danilo Vučić je jedan od zastupnika napadača, a također i sin aktuelnog predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. Vučić je između ostalog dospeo u žižu javnosti zbog fotografije koja ga prikazuju društvu osoba iz srpskog podzemlja, toliko da je njegov otac morao da interveniše u jeku predizborne kampanje, piše ovaj italijanski list. Da je mladi Vučić Vlahovićev agent objavili su i sportski italijanski mediji. Portal Firenze Viola piše da je predsjednikov sin uticajan u agenciji, a osim toga i dobar prijatelj sa mladim fudbalerom. Iz Fiorentine, međutim, nisu zvanično potvrdili da je u pregovorima kao agent učestvovao i mladi Vučić. Vlahovićev zvanični agent Darko Ristić za KRIK tvrdi da su neistiniti navodi italijanske štampe koji predsjednikovog sina dovode u vezu sa Vlahovićem. Danilo Vučić nije ni na koji način angažovan u agenciji International Sports Office, niti ikada bio, pa samim tim nije ni agent fudbalera Dušana Vlahovića, naveo Ristić u pisanom odgovoru. Novinari KRIK-a uputili su pitanje predsjedniku Srbije i Danilu Vučiću posredstvom Suzane Vasiljević, predsjednikove savjetnice za medije. La Repubblica iznela najstrašniji izmišljotin na račun dečka koji se nikada, ponavljam, nikada nije bavio tim poslom. Što je najstrašnije, oni ne navode nijedan relevantan izvor za svoje saznanja, a ni potvrde Danilo bio u kontaktu povodom ove teme. Ja ću Danila savjetovati da uzme advokate da ih tuži, jer ovo je skandal međunarodnih razmjera, navela je predsjednikova savjetnica i dodala da nema potrebe da se ovom oglašavaju predsjednik i njegov sin. Ovo je dovoljno, La Repubblica se nije potrudila ni da pita Danila za komentar. Prema tome, nema potrebe da on odgovara na nešto u šta je protiv svoje volje upleten, navela je Vasiljević. Tokom višemesečnih pregovora, Vlahović i uprava Fiorentine 2 puta su bili nadomak dogovora, piše La Repubblica, ali su oba puta agenti bili nezadovoljni. Poslednja ponuda našla se na stolu krajem septembra, da nastavi da igra za Fiorentinu do 2026. godine. Klub je Vlahoviću nudio 24 miliona evra, otkupnu klauzulu od 75 miliona evra i 3 miliona provizije za agente. Agenti nisu tražili veću naknadu za Vlahovića ili bolje otkupne uslove, već kako piše La Repubblica, više novca za sebe, 5 miliona evra provizije i 10% u slučaju prodaje. Fiorentinci su se povukli. Početkom septembra prestižni italijanski restoran Da Vittorio objavio je fotografije sa dobrotvorne večere, a na njima je bio Danilo Vučić. Obrok u ovom restoranu sa 3 Michelinove zvezdice, o kome se cene kreću između 40 i 170 evra, predstavljao bi veliki izdatak za osobu sa platom od 500 evra, koliko prema rečima predsjednika zarađuje njegov sin. Nije poznato u kom svojstvu je mladi Vučić bio na ovom događaju, ali se on vremenski poklopio sa pregovorima koje Vlahović vodi u Fiorentini. Njegov otac rekao je da je Danilo u čuvenom restoranu učio da kuva. Mog sina napadao je samo zato što je išao da uči da kuva. Radi u vinoteci i želi da uči o kulinarstvu, rekao je Vučić. Osim vina, mladi Vučić neguje sklonost ka fudbalu. Poznato je da je Danilo čest posetilac utakmica navijača, ali ovo međutim prvi put da je u javnosti objavljeno da je predsjedniku naslednik gradi karijeru u unosnom poslu sportskog menadžmenta.
Agenciju International Sports Office osnovili su početkom 2015. dvojica muškaraca, koji do tad nisu bili poznati imena u biznisu prodaje igrača. Branko Radovanović i Dejan Grgić. Za Grgića Centar za istraživačko novinarstvo CINS ranije je pisao da je prijatelj generalnog sekretara vlade Srbije Novaka Nedića. Agencija je ubrzo po osnivanju preuzela neke od najtalentovanijih fudbalera Partizana. Ne zna kako je došlo do saradnje sa Vlahovićem, ali on kao 15-godišnjak samo 2 nedelje posle osnivanja agencije potpisao ugovor sa Partizanom kako je ranije pisao CINS. Ovo se dešava u vreme kada u fudbalski klub Partizan dolazi Nedić i drugi ljudi bliski Srpskoj naprednoj stranci. Da bi se Nedićeva struja ustoličila u klubu, bila je potrebna i podrška navijača, kako je za KRIK ranije ispričao bivši potpredsjednik kluba Vladimir Vuletić. U navijačkoj grupi Janjičari bitnu ulogu imao Aleksandar Vidojević, zvani Aca Rošavi. Protiv njega su vođeni postupci za nasilničko ponašanje, razbojništvo i nedozvoljeno nošenje oružja. On je također član skupštine fudbalskog kluba Partizan iz redova navijača. U ranijim policijskim izveštima do kojih je došao KRIK, Vidojević se vodio kao saradnik ozloglašenog crnogorskog kavačkog klana. Više puta su viđeni zajedno. Danilo Vučić se sa Vidojevićim i drugim navijačima primećen u utakmici svetskog prvenstva u fudbalu u Samari 2018. Ponovo su uslikani zajedno početkom prošle godine na proslavi Dana Republike Srpske u Banja Luci. Novinari KRIK-a došli su do još jedne fotografije na kojoj Vučić grli Vidojevića u noćnom klubu, ali nije poznato kada je ona nastala. Novinarka KRIK-a, autorka ovog teksta, uslikala ih još jednom dok su zajedno gledali fudbalsku utakmicu u kafiću u centru Beograda u junu prošle godine, nakon čega je zaustavilo Vučićevo obezbeđenje i zatražilo da obriše fotografiju, a huligani joj oduzeli telefon. Ova opasna poznanstva nisu sporna za mladog Vučića, ali ni za njegovog oca. Za predsjednika Srbije Vidojević, zvani Aca Rošavi, je navijač, ne kriminalac. Taj mladić nikada nije gonjen ni za kakvu drogu. Gonjen je za tuče 2 puta, nikada pravosnažno osuđivan. Riječ je o navijačima, nikakvi članovi kavačkog klana oni nisu. Sve su izmišljali i lagali, rekao je Vučić u maju prošle godine. Udruženje novinara Srbije i nezavisno udruženje novinara Srbije osudili su pretnje smrću koje su juče upućene novinarima redakcije KRIK-a. Osoba pod imenom Đorđe Pavlović na Twitteru je napisala da će novinare KRIK-a zapaliti i pobiti. Mnogo je toga mutnog vezano za ovu vest. Činjenica je da Italijanski list nije dostavio nikakve dokaze o tome da je Danilo Vučić agent Vlahoviću. Ali isto tako postavlja se pitanje odakle mu novac za prestižni restoran u kom je navodno kuvao i kako da je tamo bio baš u vreme pregovora za novi ugovor. Da ne spominjemo kako je agencija koja zastupa Vlahovića brzinom munje postala uspešna. Da li ćemo ikad saznati istinu? Sumnjam. Ali ono što znam je da je posao koji obavlja redakcija KRIK-a za svaku pohvalu. I osuđujem pretnje novinarima, jer bez objektivnog i nepristrasnog novinarstva nemamo pristup istini, samo obmanama i lažima. Ukoliko vam se svideo video, ostavite like i subscribe. Hvala na pažnji.